Na popularni DIF, zvanično Fakultet sporta i fizičkog vaspitanja, inspektori Niške policije došli su još krajem februara ove godine i to da provere verodostojnost jednog diplomskog rada. Dekan fakulteta, profesor Dobrica Živković, potvrđuje da je policija imala svoje saznanja da je taj diplomski odbranjen u vreme kada je onaj koji je trebalo da ga brani bio u inostranstvu. Dodaje da je na fakultetu za odbranu tog rada bila zadužena komisija. To je tročlana komisija, od kojih je jedan mentor koji direktno rukovodi izradom svakog diplomskog rada. Tu je predsednik komisije koji vodi celokupan protokol oko odbrane diplomskog rada i član komisije, takođe, sve su to profesori, dakle nastavnici ovog fakulteta, docent, vanredni, redovni profesor, da se to protokoliše i da se to sprovede. A da li je tačno da je reč o odbrani diplomskog rada dok je navodno diplomac bio u inostranstvu u SAD-a? Kad su došli iz policijske uprave, oni su upravo došli sa tom sumnjom da se kandidat nije pojavio i tražili su kompletnu dokumentaciju. Portparol Osnovnog suda u Nišu, Jelena Miladinović, kaže da je protiv tri lica zaposlena na ovom fakultetu podnet predlog za preduzimanje istražnih radnji. Još nije pokrenut krivični postupak, već se preduzimaju istražne radnje kako bi se utvrdilo da li eventualno ima elemenata krivičnog dela, kaže sudija Miladinović. Dok se to ne utvrdi, kako to objašnjava i dekan fakulteta, članovi pomenute komisije rade i dalje svoj posao. Normalno rade, svi su tu na poslu i ništa. E sad, šta će od toga biti, to će sud reći svoje. Ako sumnje budu potvrđene, bit će, kaže dekan, preduzete sve zakonom predviđene mere, od disciplinskog do postupka pred etičkim komitetom.